Pozdrav i dobrodošli na Lingua Croatica, vaš početnički podcast. How do people travel in Croatia? Do they prefer cars, buses, or maybe ferries? What is the fastest way to get from Zagreb to Split? Stay with me to find out. Danas pričamo o prometu. Promet znači transport, putovanje i sve što je povezano s kretanjem. Ljudi u Hrvatskoj koriste različite načine prijevoza, ovisno o tome gdje žive i kamo putuju. U gradovima poput Zagreba najčešći prijevoz su tramvaji i autobusi. Tramvaj je popularan jer je brz i ekološki prihvatljiv. Autobusi povezuju različite dijelove grada, ali i manja mjesta izvan gradova. Ako želite putovati između gradova, možete koristiti vlak ili autobus. Autobusi su obično brži i voze češće, ali vlakovi su udobniji i idealni za duža putovanja. Ako putujete na otoke, onda vam treba trajekt. Hrvatska ima mnogo otoka, a trajekti su glavno prevozno sredstvo između kopna i otoka. Najveći trajektni prevoznik je Jadrolinija, a trajekti voze iz Splita, Zadra, Rijeke i drugih gradova. Puno ljudi u Hrvatskoj koriste automobile za prijevoz. Autoceste su dobre i povezuju cijelu zemlju. Na autocestama morate platiti cestarinu. Vozači moraju paziti na ograničenje brzine, posebno u gradovima. Osim automobila, neki ljudi koriste bicikle za kraće udaljenosti, a u većim gradovima postoje biciklističke staze. Također, ako želite putovati brzo i daleko, možete koristiti avion. Najveća zračna luka u Hrvatskoj je zračna luka Zagreb, ali međunarodne letove imaju i zračne luke u Splitu i Dubrovniku. Sada, koji je najbrži način da dođete iz Zagreba do Splita? Najbrži način je avionom. Let traje 45 minuta. To je možda najbrži način u teoriji, ali najefikasniji način je put autobusom ili autom. Definitivno preporučam putovanje uz hrvatsku obalu. Nećete požaliti. A sada pitanje za vas. Koji prijevoz najčešće koristite? Pišite u komentarima. Nove riječi, new words, traffic or transport, promet, tram, tramvaj, bus, autobus, train, vlak, ferry, trajekt, highway, autocesta, toll, cestarina, speed limit, ograničenje brzine, bicycle, bicikl, airplane, avion, airport, zračna luka, driver, vozač, passenger, putnik, ticket, karta, gas station, benzinska postaja. Don't forget to give this video a thumbs up, and if you like this podcast, make sure to subscribe for more episodes in the future. If you want to support my podcast, feel free to visit my Patreon website or buy me a coffee. You know what? Feel free to buy me a rakija. Doviđenja i čujemo se u sljedećoj epizodi.